Pa siguran sam da jeste. Siguran sam da predsjednik zna u kakvoj se mi situaciji nalazimo i da naši zapadni partneri znaju da kogod pokuša Srbiju da povuče put zapada, put reformi, put Evropske unije, da će ultimativno biti na meti Rusije i njenih skvadrona smrti. To nije ništa novo. Mi smo kroz istoriju imali ubistvo kralja Aleksandra Obrenovića, ubistvo kralja Aleksandra Karađorđevića, ubistvo kneza Mihajla, ubistvo Zorana Đinđića. Sve su to potpisi upravo onih struja koje u Srbiji, to su te neostaljinističke struje koje su zadnjih 30 godina su Srbiju uvukli u sukob sa Zapadom i u tom sukobu rukovodili smo se ruskim, a ne srpskim interesima, mi smo izgubili narod i teritoriju.